Evrope nema bez rada. To je bila poruka evropskog komesara Johannesa Hahna nakon jučerašnjeg zahtjeva da BiH dobije povlašten status kada je riječ o članstvu u Evropskoj uniji. Zvaničnike Srpske Hahnov odgovor nije iznenadio. Evropa ne trpi lijenost, poručila je premijerka Željka Cvijanović. Traženo je od mene možda neki povlašten status za Bosnu i Hercegovinu, da osiguram status kandidata. To nije moj posao. Ja mogu dati samo svoje pozitivno mišljenje, ali status kandidata nije besplatan ručak, nije nešto što ćete tek tako dobiti. Morate ostvariti rezultate. Ova izjava nije iznenadila srpske političare. Evropska unija, iako ima diskreciono pravo da nekim zemljama ubrza evropski put, nikada nikoga nije nagradila za lijenost, a sigurno neće državu kao što je Bosna i Hercegovina, kaže premijerka Željka Cvijanović. Ja sam zagovornik teze da ovdje treba povezati jako stvari na unutrašnjem planu na način da se poštuje mehanizam koordinacije. To znači da se sinhronizovano, organizovano, u redu, a ne u neredu, kao što je do sada bio slučaj, krećete prema Evropskoj uniji. Da je BiH izgubila svaku vrstu privilegovanog statusa kod evropskih zvaničnika potvrdio je i šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. Poručio je da BiH kaska za Srbijom i Crnom Gorom kada je riječ o kandidatskom statusu i da bi se vrlo lako moglo dogoditi da ona bude jedina zemlja zapadne Evrope koja nije članica Evropske unije. Zaista nije trenutak za bilo kakvo svađanje, bilo kakve rasprave, ukazivanje na krivce, ko je tu taj, ko koga blokira, koji politički lider blokira proces ili ne. Ovdje je ključno ostvarivanje napretka, postizanje barem minimalnog konsenzusa i donošenje odluka koje će osigurati rezultate. Ovo nije prvi put da su evropski zvaničnici razočarani u BiH, podsjećaju iz Srpske. Gospodin Hahn je otkrio jednu vrstu licemjerstva politike koja se vodi u Sarajevu, koja je u zadnjih nekoliko godina bila posvećena izazivanju međusobnih sukoba. Uz upitni kamen spoticanja predstavlja i usvajanje zakona o akcizama, iako su to dogovorili potpisivanjem reformske agende. Osim ljenosti koju su pokazali vlasti na BiH nivou, problem predstavljaju i razne blokade i nepoštovanja stavova entitetskih vlasti, kaže premijerka Srpske. Vrlo često imate takav odnos da nivoj vlasti određen nešto izvrše, a neki drugi blokira, gdje recimo entitet, evo Republika Srpska, izvrši sve svoje obaveze, federacija je skoro izvršila ili na dobrom putu da to bude završeno, a onda imate gnjavažu koja traje godinu dana na nivou Bosne i Hercegovine. O zakonu o akcizama ponovo bi trebalo da se raspravlja u Sarajevu, jer je Savjet ministara dostavio parlamentu BiH prijedlog seta zakona, čime se stekao prvi uslov da oni budu na dnevnom redu sjednice Doma naroda zakazane za četvrtak. Glavni problem akciza nije unutar Republike Srpske, nego je u činjenici da nema dovoljno bošnjačkih glasova. Kao jedan od rijetkih primjera na kojem se može graditi budućnost Bosne i Hercegovine, evropski zvaničnici navode mehanizam koordinacije kojem je trebalo neko vrijeme da profunkcioniše, dodajući da bi takav model trebalo koristiti u prilagođenoj formi za sva pitanja koja se tiču Evropske unije.